Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 2. septembar. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se danas sa poslanikom Bundestaga Peterom Bajerom, sa kojim je razgovarao o odnosima Srbije i Nemačke, ekonomskoj saradnji, situaciji u regionu i evropskim integracijama Srbije. Bajer je istakao da nema budućnosti Evropske unije bez integracije Zapadnog Balkana, navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se i sa delegacijom švedske kompanije Ericsson, koju je predvodio potpredsjednik i direktor marketinga za Evropu i Latinsku Ameriku Arun Bansal. Vučić i Bansal su razgovarali o saradnji sa kompanijom Telekom Srbija u oblasti novih IT sistema i mobilnih mreža, unapređenju novih tehnologija kao i o saradnji na globalnom nivou. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić čestitala je danas početak nove školske godine svim učenicima u Srbiji i najavila značajno povećanje plata u prosveti od 1. januara sljedeće godine. Brnabić je danas tokom obilaska osnovne škole 1. maj u Vladimirovcu zajedno sa ministrom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladenom Šarčevićem ukazala da je vlada Srbije od 2014. godine preko Kancelarije za javna ulaganja uložila oko 150 miliona evra u rekonstrukciju 128 škola širom Srbije. Potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević uručio je danas predstavnicima 20 lokalnih samouprava ugovore o dodeli sredstava za izradu analize energetske efikasnosti i potrebnih mera za 80 javnih objekata, pre svega osnovnih škola i predškolskih ustanova. Ovaj projekat vredan 100.000 evra finansira Evropska banka za obnovu i razvoj na osnovu memoranduma o razumevanju koji je u julu ove godine potpisala sa pokrajinskim sekretarom za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj. Jutros je počela nova školska godina u koju je u opštini Stara Pazova krenulo i 662 prvaka. Policija je danas pojačala aktivnosti u zoni škola. Prvi školski dan osnovnu školu Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi posetili su Milan Kovačević, zamenik pokrajinskog sekretara za obrazovanje, i Ljubuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, s obzirom na to da je i obrazovanje u ingerenciji saveta. U školi su od ove školske godine dva odeljenja prvaka koji pohađaju nastavu na slovačkom i jedno odeljenje sa nastavnim srpskim jezikom. A za osnovnu školu Nikola Tesla u Novim Banovcima ovo je specifičan početak nove školske godine, s obzirom na to da su u toku radovi na rekonstrukciji i izgradnje nove školske zgrade, te su pripreme za nesmetan početak nastave bile ozbiljne. Dvodnevna turističko-gastronomska manifestacija GastroSrem održana je u petak i subotu na trgu Dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi. Bilo je 70 izlagača sa najspecifičnijim i najraznovrsnijim proizvodima iz Srema. Manifestaciju je posetilo čak 90% više ljudi nego prošle godine. Prvi dan je održan karavan Izađi mi na teglu, a drugi na sredini trga održan je Open Kitchen Show. Sremice i Sremci su spremali riblju čorbu, gulaš i čvarke. Sav dobrovoljni prilog koji je sakupljen za degustaciju ovih specijaliteta biće poklonjen u dobrotvorne svrhe. Izložbu Najstariji kuvari Evrope u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi svečano je otvorio Zlatko Puntijar, ugostitelj i kolekcionar iz Zagreba, u čijem se vlasništvu kuvari nalaze, a među njima i najstariji srpski kuvar iz 1855. godine, kao i najmanji kuvar na svetu veličine 2x2 cm. Prisutni su mogli da vide i običaje svadbe u Sremu, a pored brojnih kulturno-umetničkih društava, publiku su zabavljali i tamburaški orkestri Ljubinka Lazića, Baneta Šanjike i La Banda, dok je skulptor Nikola Faler napravio konja od slame u prirodnoj veličini. Prema rečima prisutnih, ovogodišnji Gastro Srem je nadmašio sva očekivanja. Života Stefanović iz Stare Pazove osvojio je prvo mesto u proizvodnji rakije, lozovače i belog vina na 19. pudarskim danima u Čortanovcima. Miroslav Cimpić iz Vojke je proizveo najbolju voćnu rakiju, a Nikola Živanović iz Nove Pazove najbolje crveno vino, dok po mišljenju komisije najuređeniji vinograd ima Radiša Rankov, a najlepšu vikendicu Đorđe Bugarin, obojice iz Vojke. Titulu najlepše pudarke ponela je Dušica Milošević, najmlađi pudari su petomesečni Jovan Čobanović i dvogodišnji Nemanja
Sanja Dobrodolac, dok su za najbolji plesni par proglašeni Milica i Nikola Ilin. Ova manifestacija, koja ima za cilj da čuva od zaborava tradiciju pudarstva i da je predosti na mlađe generacije, okupila je u subotu uveče u Borovom gaju veliki broj vinogradara i gostiju. Uz dodelu nagrada priređen je muzičko-poetski program. Za večeru je spremano tradicionalno pudarsko jelo jupka, od koje Vojčani hoće da naprave brend. Organizator je bilo Udruženje Vojački pudarski dani, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. U prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi ovog vikenda je održan seminar za koreografe u organizaciji Odbora za kulturu Slovačkog nacionalnog saveta uz podršku Kancelarije za Slovake u dijaspori. Predavač je bila Ružena Červenski, poznati koreograf i učiteljica u penziji, a dvodnevni seminar je sadržao teorijski i praktični deo sa 24 učesnika iz nekoliko slovačkih sredine. Sinoć je u Vojki održan 10. jubilarni motoskup u organizaciji Moto kluba Fantomi iz ovog mesta. Učešće je uzelo preko 200 bajkera iz Srema, a i šire, koji su prodefilovali ulicama Vojke, a potom uz tradicionalni pasulj razmenjivali iskustva o motorima i provodili vreme u edukaciji mladih i dece o bezbednosti učestvovanja u saobraćaju. U večernjim satima na letnjoj pozornici su nastupili osvajači koji su dvosatnim koncertom oduševili oko 500 posetilaca. Najbolji teniser sveta Novak Đoković zbog povrede ramena predao je meč osmine finala US Opena Stenu Vavrinki pri vođstvu Švajcarca od 2-0 u setovima i 2-1 u trećem setu. Povreda je zaustavila svetski broj 1 u pohodu na titulu otvorenog prvenstva Amerike. Prethodnog vikenda odigrane su fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U trećem kolu Srpske lige grupa Vojvodina fudbaleri Omladinca izgubili su u Subotici od Bačke sa 1-0, dok su u Somboru fudbaleri Dunava izgubili od ekipe Radničkog 1912 rezultatom 3-0. U okviru Vojvođanske lige grupa Jug u Vojki Sremac je savladao Radnički iz Nove Pazove sa 3-2. Jedinstvo je na gostovanju u Šajkašu savladalo Borac sa 1-0, Podunavac je u Belegišu pobedio Slobodu iz Donjeg Tovarnika sa 3-0, dok je Jadran u Golubincima izgubio od Hajduka iz Divoša sa 2-1. Sutra tokom dana promenljivo oblačno sa dužim sunčanim periodima uz slab i umeren severozapadni veter i uslovima za retku pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najniža temperatura od 13 do 20, a najviša dnevna od 24 na zapadu do 31 stepena na jugoistoku zemlje. Bilo bi to sve za današnje vesti. Hvala na pažnji.